Start-up kamp za studente Univerziteta Crne Gore okupio je u turističkom kompleksu Vučje visokoškolce sa ekonomskog, prirodno-matematičkog, mašinskog i elektrotehničkog fakulteta, koji će tokom 5 radnih dana imati priliku da učestvuju u edukativnim radionicama, slušaju predavanja motivacionih govornika i razmijene iskustva sa preduzetnicima i start-upovima. Kamp je ujedno i zvaničan početak saradnje studentske populacije sa Tehnopolisom, koja u budućnosti može prerasti u uspješne poslovne priče, kazao je izvršni direktor Đorđe Malović. Vjerujem da je ovo uvertira za neke vaše buduće akcije koje ćete u svom profesionalnom životu sprovoditi, pa vas možda za koju godinu očekujemo jednom od naših programa kakav je nacionalna platforma za razvoj i lansiranje startupova u Crnoj Gori, BUSMIA. Inovacijono-preduzetnički centar Tehnopolis već iza sebe ima 3 uspješno organizovana kampa za mlade, a posebnost ovog 4. po redu jeste podrška partnera iz akademske zajednice, konkretno Ekonomskog fakulteta Univerziteta Crne Gore. Tokom ove nedelje učit ćete da preduzetništvo nije samo osnivanje biznisa i pravljanje profita. Preduzetništvo je mnogo više od toga. Preduzetništvo je način života, to je odnos sa ljudima i preduzetnik ste 24 časa. Zbog toga sam siguran da smo na pravom putu i da je ovo samo početak jednog dugoročnog projekta koji ima za cilj da promijenimo svijest studenata Univerziteta Crne Gore, da više pričaju i da se više bave preduzetništvom. Kreativne i inovativne inicijative, posebno one koje u fokusu imaju mlade, uvijek će imati podršku lokalne uprave, istakao je predsjednik Skupštine opštine Nikšić, Nemanja Vuković. Siguran sam da kroz implementaciju ovakvih i sličnih projekata da ćemo zajedno uspjeti i da budemo što bolje pripremljeni za ono što je strateški cilj naše države, to je ulazak u Evropsku uniju, a kroz sam taj proces i kada taj proces bude okončan, otvorit će se mnoga vrata i mnoge mogućnosti upravo za razvoj preduzetništva. Studenti očekuju da će im učešće na Start-up kampu pomoći da razviju poslovne vještine i kreativne ideje koje mogu postati osnova za buduće preduzetničke projekte. Odlučila sam da dođem jer sam htjela da dobijem neko bolje iskustvo i da eto proširim svoje vidike za budućnost. Možda sebi da ne ograničavam nešto, odnosno život na jednu profesiju i eto u slučaju da mi se ne svidi moj fakultet da pređem nešto drugo. Mogu da kažem da sam veoma, ajde da kažem, eksperijensovan ili tako reći iskusan u ovim stvarima i bit će mi drago da razvijem neku ideju ovdje, daj Bože, i uspješno. Đorđe Brkuljan, koordinator Centra za programske aktivnosti, istraživanja i razvoj, učesnike Start-up kampa upoznao je sa organizacijom rada Inovacijono-preduzetničkog centra Tehnopolis, projektima, logističkom, tehničkom i prostornom podrškom koja je na raspolaganju preduzetnicima, planovima i novim mogućnostima koje će Start-up zajednici biti dostupne otvaranjem doma digitalne revolucije u Nikšiću naredne godine.